Akademsko društvo za negovanje muzike gusle iz Kikinde jedna je od najstarijih institucija kulture u Srbiji koja kontinuirano radi od 1876. godine. Kao udruženje od posebnog značaja prepoznato je i u svom gradu odakle dolazi i najznačajnija finansijska podrška za njihov rad. Gusle su evo pre neki dan napunile puni 145 godina. Ulazimo u 146. sezonu, nadamo se i koncertno. Da nije razumevanje grada, ne bismo opstali, jer kultura nije tržišna kategorija. Ona je, od kako je sveta i veka, kategorija u kojoj se donira i poklanja. Protekle godine Skupština grada Kikinde izglasala je lokalni akcioni plan za poboljšanje položaja ratnih veterana u tom gradu. Tako su i srpski ratni veterani u Kikindi izdvojeni kao udruženje od posebnog značaja. Tako da je to jedan nastavak saradnje koji nama konkretno omogućava dalji i bolji jednostavniji rad. Mi smo do sada na mnogo teži način funkcionisali kao organizacije. Sada će nam to biti mnogo jednostavnije i nadamo se na korist svih naših članova udruženja. Za finansiranje udruženja od posebnog značaja lokalna samouprava u Kikindi izdvojila je ove godine 28,5 miliona dinara, koja su raspoređena na 13 organizacija, iako je konkurisalo 18 udruženja. Ovakvim izdvajanjem pokazuje grad Kikinda da uvažava njihov rad, znači njihov značaj i interes koje svakako udruženje imaju na polju doprinosa razvoju i kulturi i umjetnosti i muzičkom stvaralaštvu, zatim na polju očuvanja tradicije, kulture, našeg jezika i opšte ne samo nacionalnog identiteta, već i identiteta nacionalnih manjina. Da bi udruženje funkcionisala punim kapacitetom, pored finansijske podrške, neophodna je i stabilizacija epidemijske situacije. Potpisnici ugovora sa gradom Kikindom nadaju se da će ove godine moći ponovo nesmetano da rade u korist svih Kikinđana.